Amen.
Amen.
spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluj. Duše presveto, prečisto, preblagoslovljeno, slavno, mladicu našu, Bogorodicu, Hristo, Djevu, Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Božestveno sije, Bog i
Spasenje svoje blago i pospešenje
na branje že pobjedi odelenije i sahrani jego na mnoga ja. Gdje ta? Bejskomu, mitropolitu Beogradsko-Karlovačkomu i patrijarhu srpskomu i preosvješenjejšemu i visokodostojnjejšemu gospodinu Jovanu Božijeju milostiju pravoslavnomu episkopu Litvjanskomu mnoga ja. Oh,
utvrdi ga, njega koga zasadi desnica tvoja. Ispovaj mi Gospoda, jori greki. I kad došu neavat miša majmu roju, pa kad gefen zov, pa kad naušta šernata ja mineha. Ispovaj mi Gospoda, njega koga zasadi desnica tvoja. Ispovaj mi Gospoda, pomiluj nas, Sveti Bože, Sveti Kreti, Prokimen glašesti, spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Čitanje iz poslanice Efesima Svetog apostola Pavla. Pazimo, braćo, svakome se od nas dade blagodat po meri dara Hristova. Zato veli uzišavši na visinu zapleni plen i dade darove ljudima. A on uziđe šta je osim da prvo isiđe u najdona mesta zemlje. Onaj koji siđe to isti, koji uziđe više sviju nebesa da ispunim. I onda da jedne kao apostole, a druge kao proroke, jedne kao evanđeliste, a druge kao pastire i učitelje, za usavršavanje svetih u delu služenja, za sazidanje tela Hristova, dok ne dostignemo svi u jedinstvo vere i poznanja Sina Božijega, u čoveka savršena u meru rasta, punoće Hristove.
Kada Isus ču da je Jovan predan, otide u Galileju i ostavivši Nazareta dođe i nastane se u Kapernaumu Priborskome i u krajima Zabulonovim i Neftalimovim, da se ispuni što je rekao prorok Isaija govoreći, zemlja Zabulonova i zemlja Neftalimova na putu k moru s one strane Jordana, Galileja nezabožačka, narod koji sedi u tami i vide svetlost veliku, i onima koji sede u oblasti senji smrti, svetlost zasija. Od tada poče Isus propovedati i govoriti, pokajte se, jer se približilo carstvo nebesko. Sveštenici i draga braćo i sestre, čusmo evanđelje koje govori više od ostalih o tome kakva je veza između vremena pre Hrista i vremena po Hristu. Vremena koje je svoj vrhunac i svoj plod i svoje sveto i svešteno mesto ima u trenutku kada je onaj koga su proroci naveštavali od praiskona dolazi među nas ljude da bi ispunio ono što je nagoveštavano, promijenio za ovu sudbinu ljudskog roda i ostavio za sobom crkvu Božju i kroz nju bio prisutan u sve dane, kako sam kaže u apostolu po Mateju, u sve dane do svršetka veka. Kaže se, biva se to u vreme kada Isus ču da je Jovan predan. Što znači, Jovan koji je, kako znamo iz Evanđelja, bio 6 mjeseci stariji od Hrista, kao što i njegovo rođenje slavimo 6 mjeseci pre rođenja Hristova u crkvi. On je i svoju misiju počeo da vrši 6 mjeseci pre Hrista, a nije mogao vršiti ranije, zato što u to doba punoletstvo ljudsko, kada je čovjek mogao da vrši neko poslanje i zadatak, javnu funkciju, ili da ima uopšte autoritet u starozavetnoj crkvi da govori, bilo je 30 godina. I svešteni kanoni nekad su nalagali da se sveštenici rukopolažu tek sa 30. godinom života. Tako je Jovan Krstitelj sa svojih 30 godina izašao iz pustinje gornje, kako se naziva danas, Judeje, šumskog kraja, šumovitog, gdje je obitavao, gdje dan danas stoji izvor sa koga je pio i sa kog se i smokva sa koje se ranio. On polazi najviše u pustinsku Judeju, no duž obala Jordana. Tamo krštava krštenjem pokajanja. A krštenje pokajanja je starozavetna ustanova. Jer u starom zavetu postojala su posebna kupatila koja se naročito nalazila oko hrama u Jerusalimu, gdje su se oni koji su dolazili da prinesu žrtvu pogružavali 3 puta, 3-kratno. I time se očišćavali od grehova, da bi mogli da prinesu žrtvu. Tako je i Jovan na Jordanu krštavao tako 3 puta, ali pogružavao u vodu po 3 puta, tražeći da ovaj, dok je tu u vodi, dok stoji, ispoveda svoje grehove. Zato se u Svetom pismu i kaže,
i nakon što se pogrozi, Isus odmah izađe iz vode, zato što nije imao šta da ispovedi, nije imao greha. Na narod jeste se ispovedao svetom Jovanu i on je sav na taj narod, na taj način pripremao za dolazak onoga za koga kaže da će krstiti ognjem i duhom svetim, a za njim taj dolazi i kaže otide iz Nazareta koji je u gorama i naseli se u Kapernaumu primorskom. Kapernaum se na jevrejskom jeziku kaže Kfar Nahum, što znači selo utehe. Nahum ili prorok Naum ili prepodobni Naum Ohridski, to sve znači uteha, kao što je sveti Naum i bivao. I kažu krajevima Zabulonovim i Neftalimovim, što će reći na zapadnoj i severnoj obali Galilejskog jezera. I kaže zemlja, i da se ispuni ono što je rekao prorok Isaija, govoreći zemlja Zabulonova i zemlja Neftalimova, na putu su k moru s one strane Jordana Galileja nezabogačka. Narod koji sjedi u tami vide svetlost veliku i onima koji sede u oblasti u seni smrti svetlost zasija. Što će reći da su ti krajevi bili naseljeni uglavnom neznabošcima, da iako su plemena Izraeljeva tu bila izvorno naseljena, ona su se odmetnula, pomešala sa neznabošcima, postala podnegde i gora od neznabožaca, ili su se izdvojila i počela da poštuju samo prvi pet knjiga Mojsijevih, pa to su Samarijani, tadašnji i današnji, i dve priče u Svetom pismu su naročito vezane za te Samarijane, ona o dobrom Samarijaninu koji je pomogao čoveku izbijenom od razbojnika, i ona druga kada se Hristos sreo sa jednom Samarijankom kraj Jakovljevog zdenca, u mestu koje se naziva Šhem, Neapolis ili po arapski Nablus danas. I kaže, od tada poče Isus propovedati i govoriti pokajite se, jeste približilo carstvo nebesko. Od vremena kada je sveti Jovan Krstitelj ispunio svoju meru, kada je on završio svoje zemaljsko poslanje, onda je mogao da dođe onaj koga je sveti Jovan naveštavao, čiji je dolazak blagovestio zemlji, ali i da ispuni ovo što je rečeno u Svetom pismu i da nam tako na ovaj način sam Hristos stavlja do znanja, ponavlja svoje reči, da on nije delom ponavlja svoje reči, da on nije došao da ukine, nego da ispuni. Kada se završava stari zavet, evo tada njega koji nije imao šta da ispovedi jer nije ništa sagrešio, evo njega da nam kaže da se približilo carstvo nebesno i da je došlo vreme za promenu. Jer reč pokajte se na grčkom jeziku znači preumite se, promenite um. Tako i sada sa dolaskom Hristovim dolazi promena uma, dolazi promena svega, dolazi promena neba i zemlje, dolazi promjena srca čovečijega, dolazi promjena pre svega odnosa jednog čovjeka prema drugom. Svi kroz Hrista postajemo bližnji jedni drugi. Svaki narod nam postaje bližnji, i kršteni, i nekršteni, i znani, i neznani, i oni koji su poznavali Boga pre Hrista, i oni koji su ga poznali tek po Hristu, svi oni postaju jedan veliki narod, veliko bratstvo, veliko sestrinstvo, jedna velika ljubavlju i telom i krvlju gospodnjom vezana zajednica koja je takva nalik onoj nebesnoj zajednici, Otcu, Sinu, Svetome Duhu, Trojici, jednosušnoj, nerazdeljivoj, koja je slava u vekove. Amen. Peace.
slavne Hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, našeg Irineja, za prasveštenog episkopa našeg Jovana i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Boži braće ovoga svetoga hrama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Zavlažene, nezaboravne, svetljaki, arke, pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, za osnivače ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne, oce i braću našu, koji ovde počivaju i za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi prisutni narod koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milosti i čovjek od ljudi, Bog mi tebi slavu uznosim, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek i uvek i uvek. Amen. Thank you.
crkve svetoga hrama ovoga, da pomeri Gospod Bog u carstvo svome, svaga sada u vek i u vekove, vekova. A ti je veso tvoje, da pomeri Gospod Bog u carstvo svome, da ga mi ne prisao, to je i teko. Najsvetije patrijarha i oca našeg Irineja, sve episkopstvo crkve srpske, sve episkopstvo pravoslavni, časno prezviterstvo u Hristu i Đakovstvo sa sveštenički monastir ili sav klir crkveni, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada uvek i u vekove vekova. Nastojatelja sveštenog hrama ovoga protoiereja Nedeljka, i sve u Hristu, braću i sestre ovoga sveštenog hrama, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada uvek i u vekove vekova. Prestolo nasljednika srpskog Aleksandra, mnogostradalni, mnogogrešni rod, otadžbini rasijanju, na Kosovu, Metoji, Hercegovini, Bosni, Krajinama, Makedoniji, Dalmaciji, i sve pravoslavne svuda u Siriji, Livanu, Kipru, Čečeni i Gruzi, otetoga mitropolita Alepa Pavla, zatočenog arhijepiskopa Ohridskog Jovana, i sve Hristoljubu u vojsku, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada uvijek i uvekove vekova. U carstvu svome, svakda sada i uvek i uvekove vekova. Sve od veka preminule pravoslavne oce i braće našu titare, prilaznike, obnovitelje, arhijereje, sveštene služitelje, braće, sestre ovoga svetoga hrama, sluge Božje patrijarhe Dimitrija Varnavoga, Gavrila, Vikentija, Germana, Pavla, novopokojenog sluga Božjega Jermonaha Luku, sve one koji polože život svoj za krščasni i slobodu zlatom pre Kosova na Kosovu, po Kosovu današnje dane, cara Stefana, Dušana, kralja Petra, Aleksandra, Petra II, Aleksandra, Milana, knezove Aleksandra, Mihajla, Karađorđa, Miloše, kralja Nikolu, sve one koje pomenu svom svetom predloženju, sve one koje svako od nas ima na umu i koje nema ko da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda, sada, uvijek i uvekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda, sada, uvijek i uvekove vekova. Ja podaj sa ja zemlja.
i strahom Božim, ulaze u njega, dosluša ga molimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavio svake nevolje, gnjeva, opasnosti, tjeskobe, gospodi se promolimo. Gospodi pomiluj. Spasi, pomiluj, sačuvaj uz Bože, blagodaću svojo. Gospodi pomiluj. Sam dan, savršeno sveti, miljeni bezgrešan, od gospoda molimo. Anđela mira, veru, vođu, čuvara, duša i tela našeg gospoda, molimo. Moraj, gospodi. Podržaj, odpuštenje grehova i svešenja našeg gospoda, molimo. Moraj, gospodi. Ono što je dobro i korisno dušama našim i mira, svetu, gospoda, molimo. Moraj, gospodi. Da ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju provedemo od gospoda, molimo. Dobar odgovoran na strašnom Hristovom sudu, molimo. Podaj, gospodi. Pominući presvetu, prečistu, predoslovenu, slavnu, radicu našu, Bogorodicu, prisadu, Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sa život svoj, Hristu Bogu predajmo. Yeah.
Thank you.
Oh.
Thank you.
vijek i vijeko. Amen. Amen. Sveti otac,
Hriste Isuse, Hriste Bože naš, pomiluj nas. Peaceful.